Smederevska tvrđava je bila posljednji bastion srednjovekovne srpske nezavisnosti. Sagradio ga je despot Đurađ Branković 1430. godine, a decenijama je odolevao osmanskim opsadama. Godine 1459. sultan Mehmed II, osvajač, odlučio je da zauvek okonča srpski otpor. Posljednji srpski despot, Stefan Tomašević, nasledio je raspadajuće kraljevstvo. Mehmed je lično predvodio 80.000 osmanskih vojnika ka Smederevu proleće 1459. godine. Mnogi srpski plemići, plašeći se katoličke mađarske vlasti, stali su na stranu Osmanlija. Kada se Mehmed pojavio pred Smederevom, srpski branioci su mu poslali ključeve tvrđave. Stefan Tomašević je pobegao u Ugarsku pošto je Smederevo palo 20. juna 1459. 200.000 Srba je zarobljeno, čime je započelo preko 400 godina osmanske vladavine. Srednjovekovna Srbija je nestala sa mape Evrope sve do Srpske revolucije u 19. veku.